Dobroveče, poštovani gledaoci, dobrodošli u Novi Fokus. Evropska komisija predstavila je godišnji izveštaj o zemljama kandidatima za članstvo u EU. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen današnji dan nazvala je i istorijskim zbog činjenice da je njen kabinet preporučio da se otpočnu pregovori s Ukrajinom kada ta država završi reforme koje je počela, a otpočinjanju pregovora za sada mogu da se nadaju Bosna i Hercegovina i Moldavija. Upravo analiza godišnjeg izvještaja Evropske komisije, tema je večerašnjeg fokusa. Izvještaj analiziraju za vas, poštovani gledaoci, kompetentni sagovornici. Sa mnom u studiju je politikolog s Univerziteta Donja Gorica, Predrag Zenović. Dobrodošli u Fokus. Bolje vas našao. Zadovoljstvo mi je što mogu da pozdravim i Bojanu Selaković iz Nacionalnog konventa Srbije o Evropskoj uniji, kao i Dragana Tileva i Makedonskog državnog savjetnika za evropske politike. Dobrodošli u Fokus. Dobro večer. Bojana, zamolila bih vas, evo, pošto žurite, nastojaću da odmah, evo, nekoliko ključnih odrednica, da naši gledaoci čuju kako ste vi vidjeli ovaj izvještaj i koliko je on po vama realističan prikaz presjeka stvari, ali i svojevrsna mapa puta onoga šta predstoji. I koja je po vama ključna poruka današnjeg izvještaja? Ključna poruka izveštaja jeste da ono što je urađeno prepoznaje se, a da je još puno toga pred svim zemljama Zapadnog Balkana. Kada je konkretno u pitanju Srbije, mi smo imali priliku da vidimo da iz godine u godinu negativni nalazi se ponavljaju. U svakom izveštaju, kao i u ovom sada, postoji evidentiran određeni napredak, ali on se pred svega odnosi na usklađivanje pravnog okvira, dok je lista, čak i u tim oblastima gde postoji evidentiran progres, onoga što se i dalje smatra neurađenim i dugačka čak i u ovom izveštaju. Tako da, u kontekstu nekog balansa, moje mišljenje je da izveštaji su realistični, da oni prepoznaju određene pomake koji su očigledno nedovoljni i da zbog toga ocena koja govori o jednom ograničenom napretku zaista stoji. Ona, sa druge strane, i dalje šalje tu jednu jasnu i glasnu poruku od strane Evropske unije da je sada sve na nama, da prostor i politička volja na strani Evropske unije sada postoje, da se klima značajno promenilo u odnosu na prethodni period i da sada ovo na neki način možemo tumačiti kao neku vrstu istorijske šanse za ubrzavanje evropskih integracija svih nas u regionu. Koliko će to biti ostvarivo, zavisi od stepena političke volje u svakoj zemlji, kažem posebno imajući u vidu da su preporuke one koje su najvažnije, a tiču se stanja vladavine prava i ostalih fundamentalnih principa, ponavljaju iz godine u godinu i čini mi se da sada više neće biti prilike da se to koristi kao izgovor od strane onih koji od strane vlasti zemalja kandidata, jer je sada jasno da ukoliko želimo da vidimo napredak, neće biti moguć bez pomoći u ovim oblastima. Zapaženo je da su stvoreni uslovi za otvaranje još jednog klastera kada je vaša država u pitanju, a navodi se i da je Srbija napredovala u usklađivanju sa spoljnom politikom Evropske unije, međutim da je razlog za brigu i dalje neuvođenje sankcija Rusiji. Kako će Srbija odgovoriti na sve ove preporuke koje stoje u izveštaju? Mi smo imali priliku da čujemo od strane predsjednice vlade da su oni zadovoljni izveštajem, imajući u vidu da su fokusirani isključivo na one stvari koje jesu pohvaljene. Kada je u pitanju otvaranje novog klastera i eventualno novih poglavlja, to je nešto što Srbija čeka dosta dugo, ali sada je negde jasno da bez obzira na to što postoje i zahtevi koji se odnose pre svega na usklađivanje sa spoljnom politikom i u slučaju Srbije na normalizaciju sa Kosovom, negde
problemi koje Srbija i dalje ima u ovim fundamentalnim oblastima jesu ono što takođe koči ovaj napredak. Mi smo kao civilno društvo, kao nacionalni konvent ukazivali na to puno puta godinama unazad, jer ukoliko mi sada govorimo o nekoj tehničkoj pripremljenosti koja postoji, koja jeste i konstatovana u ovom izveštaju Evropske komisije, pričamo o eventualnom otvaranju klastera u oblasti konkurentnosti, jasno je da mi tu nemamo šta da tražimo ukoliko i dalje imamo ovakve probleme u oblasti korupcije, ukoliko i dalje reforma pravosuđa nije donela očekivani rezultat, bez obzira na te neke napore koji su pohvaljeni. Iz ugla građana mi smatramo da sve dok ono što se od nas zahteva u pogledu reformi ne bude bilo urađeno, jednostavno nema razloga da mi budemo nagrađivani na taj način, jer to ničemu neće doprineti. Sa druge strane, vrlo često se u Srbiji do sada upravo ova oblast usklađivanja spoljne politike i odnosa sa Kosovom koristila i kao izgovor da se ne prave realni pomaci u drugim oblastima. Tako da, kad pričamo o nekom sveukupnom napretku, mi govorimo o svih 35 poglavlja, ono što se tiče i Rusije i Kosova, odnosi se samo na tri i mi bismo svakako voleli da i u tom pogledu naša vlada zaista pokaže jednu dozu istinske političke volje da na tome radi, a imali smo priliku da vidimo da izveštaj za druge zemlje, uključujući i Crnu Goru, koja stoji daleko bolje po pitanju usklađivanja spoljne politike, takođe evidentiraju iste nedostatke u ovim fundamentalnim oblastima. Mislim da negde moramo sada kao region zaista biti svesni toga da oblasti koje se tiču borbe protiv korupcije i vladavine prava jesu krucijalne za građane i bez obzira na to što dolaze kao uslov za ubrzavanje procesa evropskih integracija, one moraju da biti napređene zbog nas samih. To je upravo glavni zadatak, čini se, za sve države koje žele da se nađu u evropskoj porodici. Sad me interesuje ova druga strana, mislim na Evropsku uniju. Svi su u Evropskoj uniji za proširenje, bar kada je riječ o teoriji, to evo slušam i više od deceniju. E sad, koliko od njih je to u stvari u praksi? Jasno je da je proces proširenja dosta vremena stajao zaglavljen, upravo zbog nedostatka jasne vizije Evropske unije po principu o zapravo svrsi proširenja i o nekakvom benefitu za zemlje koje su sada članice Evropske unije. Mislim da sve ono o čemu svedočimo zadnje dve godine i promene u geopolitičkom smislu kojima svedočimo su negde jasno pokazale šta je svrha i cilj i benefit na kraju krajeva od procesa proširenja za samu Evropsku uniju. On se tiče svakako njene direktne i neposredne bezbednosti i u okviru toga je na neki način od sada proces otpočen, stvorila se nova šansa za nas koji na tom putu stojimo, iako je uvek odgovornost na obe strane za sve ono što smo do sada imali priliku da vidimo. Ja sam već pomenula da su vlasti u Srbiji vrlo često bile sklone da traže izgovore za to što su reformski procesi toliko spori, upravo pravdajući se sa jedne strane pitanjima odnosno sa Rusijom i Kosovom, a sa druge strane vrlo često i intenzivno pitanje da se Evropska unija i ne želi da vidi u svojim regionima, pa onda nema potrebe da radimo više. Sada čini mi se da sada po prvi put postoji negde jasna namera da se taj proces otkoči, jer sama Evropska unija dakle sada vrlo jasno vidi svoj interes u tome. Malo je problematičan bio posljednji dio, slabije se čulo, ali nadam se da ipak dovoljno da naši gledaoci razumiju. Znam da žurite, zahvaljujem na vremenu koje ste odvojili za gledaoce Fokusa i do nekog narednog druženja. Lijep pozdrav!
Hvala vam puno. Bojana Selaković je javila se iz Beograda. Mi nastavljamo naš fokus. Izveštaj Evropske komisije za ovu godinu je na stolu. Razmatramo ga. Predrag Zenović, politikolog, sa mnom je u studiju. A takođe i gospodin Dragan Tilev iz Skoplja sa nama. Upravo ćemo čuti makedonskog državnog savjetnika za evropske politike, da on kaže svoju viziju i doživljaj ovog izveštaja. Da li očekuje da se saglase ostale, odnosno sve države Evropske unije i da otpočnu pregovori sa Ukrajine sa Evropskom unijom i da li je realno da se to desi na posljednjem samitu Evropske unije polovinom decembra ove godine? Pa, ako već pričamo o Ukrajini, mislim da odluka, odnosno predlog koji je Evropska komisija stavila na sto da se otpočnu pregovore sa Ukrajinom pravi potek. Mislim da je Ukrajina i pored rata na svom tlu zaslužila još da počne pregovore. Mi to podupiremo kao država i kao vlada s naše strane. Mislimo da je Ukrajina onaj presvrtna tačka i da ona može da prouzrokuje i pored, kažem, svih okolnosti u kojima se nalazi jednu novu energiju u tom procesu. Ne samo za Ukrajinu kao Ukrajinu, već i za ceo proces proširenja. Mislim da je geopolitika na kraju prevladala. Mi svi znamo da su proces pristupnih pregovora je stvar ispunjavanja puno tih tehničkih kriterijuma, političkih kriterijuma, međutim na kraju krajeva političke su odluke i mislim da je ovaj put Evropska komisija upravo donela predlog do saveta da se otpočnu ti pregovori sa Ukrajinom, da je to pravi, da je to ispravna odluka. Mi to podupiramo i smatramo da je što se brže sprovedu reforme u okviru Evropske unije, da bi se Evropska unija pripremila da apsorbuje nove članice i da prihvati nove članice, to će i proces da brže se kreće i oko Ukrajine i oko Moldavije i možda i Gruzije. Međutim, i posebno ono nas interesa i Bosna i Hercegovina, i ono što nas posebno interesuje, upravo to sam hteo sada da kažem, ono što nas posebno interesuje, to je Zapadni Balkan. Zapadni Balkan je deo istorijski, ekonomski, politički evropskog kontinenta i treba biti član i deo Evropske unije. To je nesporno. Sve su zemlje iz našeg regiona iskazali svoj strateški cilj time što su aplicirali za punopravno članstvo i smatram da je kad je Ukrajina i Moldavija i Gruzija su se već pokrenuli u tom pozitivnom pravcu, da je Bosna i Hercegovina također zaslužila da dobije početak pristupnih pregovora. Niko nije bio savršen ni 2000. godine i 2004. i 2007. kad su se veliki talas proširenja dogodio sa 10 nove članice u 2010. plus Rumunska i Bugarska u 2007. i mi znamo da tada nisu bili savršeni. Međutim, ulazak u Evropsku uniju, ulazak u strukture, participacija, praktično učešće u rad evropskih struktura i korišćenje svakako evropskih fondova za ubrzava razvoj i u političkom smislu, to znači da politički sistem se izgradi i ekonomski se ojača, to se vidi danas recimo kad uporedite sve te 12 nove članice plus Hrvatska 13, kad ih uporedite šta su bili na početku ovog stoljeća i šta su danas, to je neuporedivo. To znači da je sam ulazak unutra i biti u toj strukturi već samo po sebi izvanredno gorivo za ubrzani razvoj ovih zemalja i smanjivanje dispariteta koji imamo mi kao Zapadni Balkan u odnosu na prosek Evropske unije.
Nastavit ćemo svakako razgovor, Dragane. E sad, gospodine Zenoviću, možda za početak i vi da kažete vaše očekivanja u smislu da li će dobiti saglasnost Ukrajina, s obzirom da znamo da mnoge države, ne mnogi, ali da postoje one koje preispituju jednu takvu odluku, da li očekujete konsenzus svih država članica Evropske unije po pitanju otpočinjanja pregovora sa Ukrajinom i da li ste očekivali da dobije datum i Bosna i Hercegovina ili Moldavija? Pa, evropski projekat je i ekonomski projekat, projekat mira, politički projekat, u jednoj svojoj varijanti socijalni projekat, projekat socijalnog državljanstva, ali vidimo sada da je to u stvari jedan geostrateški projekat. I postoje one države članice koje na taj način percipiraju cilj razvoja Europske unije. U prvom redu to su države kao što je Francuska, one tu uniju, tu zajednicu država vide kroz tu jednu političku i geostratešku prizmu, za razliku od nekih država koje vide i kao jednu ekonomsku imperiju, u prvom redu Njemačka, i otuda te razlike u gledanju i gledištu i na samu ideju proširenja. Budući da je i geostrateški taj moment vrlo važan, on se sada polako pokazuje kao odsutan u slučaju Ukrajine. Ja bih podsjetio da je kada je odnos prema Zapadnom Balkanu u pitanju, da mi zapravo upravo iz tog jednog nedostatka, jednog jasnog geostrateškog momentuma, mi od 2003. godine, dakle od Soluna, nismo dobili jednu jasnu poruku iz Brisela ili nekih važnih centara Europske unije, koja bi išla u tom pravcu da se negdje Balkan vidi kao geostrateški važna tačka koju treba integrisati u okrilje Europske unije. Da, niko nije ni pristupio sem Hrvatske. Upravo tako. I u ovom trenutku mislim da se Ukrajini šalje jedna politička poruka, diplomatska poruka, jedna poruka pružene ruke, koja u onoj situaciji kada, čini mi se, Ukrajini nije dato dovoljno i kada je negdje ostavljena u tom jednom ambisu agresije pred kojom se našla, mislim da ova jedna politička poruka može biti dobar znak osnaženja evropske perspektive u samoj Ukrajini. Da li isto tako i domaći zadaci, da nema od toga dok ne završe reforme koje je prije svega, pogotovo opet ali korupcija. Očigledno je da ćemo tu vidjeti i sama činjenica da su prosto tu neki status kandidata u isto vrijeme dobile Ukrajina i Bosna i Hercegovina. To nam je bio znak da zapravo ono što se negdje Ukrajini može dopustiti zbog ovog geostrateškog momenta, da Europska unija nije spremna da Bosni i Hercegovini, to vidimo i sada, da mora da neke reformske procese sprovede, da mora da smiri te tenzije koje su očigledno imaju nekakav anti-europski diskurs, i da tek onda može da očekuje zeleno svjetlo od komisije. Dakle, u tom pogledu mislim da geostrateški moment ima i tekako važnost i njega ne treba odvajati od ideje europskih integracija. Dakle, jako su europske integracije jedan vrednostni projekat, projekat mira, ekonomski projekat, politički projekat. Ne treba zaboraviti da u ovoj novoj realnosti Europsku uniju treba da gledamo i kao jednog geostrateškog aktera međunarodnih odnosa. Dosta je bilo i juče kad su procurile te informacije iz izvještaja i njegove ključne odrednice i danas o Crnoj Gori, porukama koje su napisane i poslate Crnoj Gori i onome što je urađeno u prethodnom periodu i onome što nas čeka. Pa smo imali red pohvala, red kritika, red očekivanja i ocjena izvještaja u dijelu Crne Gore da je osrednji, dobar, neka trojka, pa i povoljniji nego što se očekivalo, ali isto tako da je alarmantan, upozoravajući. Kakva je na prvu vaša ocjena onoga što je saopšteno o Crnoj Gori? Vrlo realna. Dakle, nije se uradilo ništa značajno loše da bi se ispalo iz tog jednog koloseka evropskog puta, ali se nije uradilo gotovo ništa u smislu da se taj cijeli proces ojača u strukturnom, administrativnom i strateškom smislu. U tom pogledu, dakle, Crna Gora jeste lider u europskim integracijama, ali Crna Gora je istovremeno i država koja ima najmanje, gotovo nepostojeće, strukturne prepreke da krene u proces europskih integracija punom parom. Dakle, nema otvorena bilateralna pitanja, nema teritorijalne sporove sa regionom, predstavlja jedan mali sistem koji je lako integrisati. Dakle, nema ništa što bi strukturno predstavljalo problem za integraciju. U tom smislu, ne treba očekivati da bilo ko
propusti ili zatvori oči pred nekim rezultatima. Da, ali mi propuštamo, oni kažu da apsolutno mi ipak suštinski ne sprovodimo te reforme. I to je negde apsolutno i ključna bila poruka, odnosno ta kritika je ta izostanak napretka i ostvarivanja reformi. Pazite, i institucionalna kriza u pravosuđu, to su krupne riječi. Dakle, pravosuđe je pogotovo kritikovano. Ograničen, da kažemo, pomak u određenim oblastima, ali koji u stvari signalizuje da je vrijeme isteklo, proteklo zapravo, da se to vrijeme nije iskoristilo da se suštinski krene u neke reformske procese. I ja mislim da je to ukupno uzev zapravo jedna negativna poruka. Ako gledate samo kritički sebe i svoje društvo i sve šanse koje imate pred sobom, a ne iskoristite ih, onda mislim da je to sve ukupno uzev jedna negativna ocjena. A ako se kaže da je ispunjavanje mjerila iz poglavlja 23 i 24 presudno i da će upravo to se gledati kao osnova svega, odnosno da sva druga neće moći da budu zatvorena poglavlja dok se ovdje ne nastvari napredak. Kako, koja poruka se u tom dijelu šalje i šta može prvo da uradi da bi taj kriterijum zadovoljili ova vlada od koje i sama šefica Evropske komisije u Crnoj Gori, ambasadorka Popa, kazala da je suština očekivanja u onome šta će uraditi upravo formirana 24. vlada, 44. vlada Crne Gore. Cijela ideja promjene pregovaračke dinamike i tempa u smislu klastera na mjesto poglavlja trebalo je u stvari da ima za cilj da se ti fundamenti, te osnovne, dakle ta dimenzija 23. 24. dakle osnovna pravda, sloboda, pravosuđe, vladavina prava, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, administrativni kapaciteti, tako, dakle da se fundamenti idu prvo i dok se ne fundamenti ne riješe, da se dakle ne može ići u zatvaranje drugih pregovaračkih poglavlja. Ali se pokazalo da ni to nije neki stimulans državama Zapadnog Balkana, da one i tu i dalje pokazuju da zbog nekih sitnih, uskih, unutar državnih, partijskih, političkih i drugih previranja, nekada ne vide koliko je važno suočiti se sa svim tim redosledom pobrojanih privremenih mjerila koji prosto morate ispuniti da biste u jednom trenutku dobili završna mjerila, da biste prosto u doglednom vremenu mogli da ta poglavlja zatvorite. Ali ideja je prosta. Ono što je temeljno pitanje, što je suština kopenhaških kriterijuma, dakle na kojima počiva cijeli proces integracija, dakle kao nekih preduslova vrednosnih, dakle ekonomskih, političkih i zakonodavno-pravnih, ako niste spremni, dakle, da kažem, u tim fundamentima da pokažete da napravite iskorak i da ste jedno evropsko društvo, onda je u svim tim drugim poglavljima izlišno govoriti. Te iskorake konkretne u narednom periodu od strane Crne Gore? To naravno zavisi od dinamike koja unutar same Crne Gore. I mislim da sad već polako postoji. Od koga zavisi? Zavisi od političkih aktera i zavisi, ključna je ta dinamika između Skupštine i vlade. Vlade kao jednog motora tog cijelog procesa i Skupštine kao... S obzirom na situaciju koju sada imamo, koliko je to otežavajuće? Mislim da je to korak ispred u odnosu na situaciju koju smo imali sa proteklom vladom, koja je imala značajno manju podršku u Skupštini. Sada je već ovo jedna zrelija podrška i čini mi se da su negdje i akteri shvatili koliko je vremena izgubljeno i da su evropske integracije prosto neodvojivi segment nacionalnog interesa Crne Gore. I to postaje prosto kao nekakav aksiom koji je jasan svakome ko se bavi društvenim pitanjima ili ko vodi državu i društvo, da su prosto evropske integracije cilj i prioritet od kojeg nema odstupanja. Gospodine Tilev, htjela sam također da čujem i vaše mišljenje kada je riječ o porukama koje su poslate Sjevernoj Makedoniji. Tu je također ta korupcija, borba protiv organizovanog kriminala, sprovođenje reforme negdje ključno što se izdvaja. Kako vaša država čita te poruke i koje su joj namjere kako da odgovori na predložene, odnosno upućene zahtjeve? Prvo, mi smo zemlja koja ima najduži staž. Staž pregovaranja, tako je. I dosta toga ste uradili, ali još uvijek niste.
Daleko odmakli smo. 2004. godine, 2009. godine smo dobili prvi put preporuku da počnemo pregovore. To znači da smo se već izverzirali u čitanju ovih izveštaja, pošto ih dobivamo svake godine. Možda negdje tamo na početku. Je li opala podrška? Pošto je ta podrška uvijek bila oko 80%, je li? Da, podrška je bila negde i preko 90%, sad je negde oko 65-67%, što je ipak, mora se reći, velika, velika većina i podrška je još uvek na visokom nivou. No ono što sam hteo da kažem, da kad čitamo te izveštaje, na početku su izveštaje bili po 10-15 stranica, sad su to po 120, 130, 150 stranica i to su sve detaljni izveštaje koji moramo da analiziramo veoma, veoma pažljivo. I tu imamo tri, recimo, tačke koje bih izdvojio kad čitamo te izveštaje. Prvo, moramo uvek i podsjećamo sami sebe da se izveštaje objavljaju jedan dan, ali se piše 365 dana. To znači da ono što se dogodi u toku 365 dana, koliko je taj izveštajni period, se ono beleži i veoma je bitno da ne zaboravite čim se objavi izveštaj na njega već sledeći dan, već da to ostane jedno četivo koje se mora analizirati i stalno se navraćati svim tim preporukama u toku 365 dana, jer se sve ono što uradite, ne uradite, dobro uradite ili lošo uradite, zabeleži od strane Evropske komisije i svih ostalih. Drugo je što su izveštaji objektivni. Objektivna slika o tome što ste uradili, šta niste uradili, ako ste uradili dobro ili lošo ili niste dovoljno dobro uradili, to se zabeleži i to od profesionalaca Evropske komisije, to su ovi eksperti iz DG-a, iz generalnih direktorata. Međutim, koriste se sve mogući izvori informacija drugih međunarodnih relevantnih izvora i institucija, kao i nevladini sektor iz svih naših zemlja. To znači da svi imaju neki udeo u tome što piše u izveštaju Evropske komisije. To nije samo izveštaj Evropske komisije, iako je pečat Evropske komisije, međutim, to je izveštaj koji je sumarum ili zbir svih tih informacija iz različitih izvora. I treće, ono što je za nas bitno, što je izuzetno, recimo, i korisno, to je da izveštaj treba da se čita i da se koristi kao putokaz za onome što treba u narednom periodu da se uradi, jer svaki izveštaj u svakom svom sada već klasteru, poglavlju, oblasti i sve ono što stoji u izveštaju ima i svojih ocena, nalazi i ima neki prioriteti, kratkoročni prioriteti ili srednjoročni prioriteti, tačno gde se treba fokusirati država, ne kažem vlada, već država, gde se treba fokusirati u narednom periodu, koje su ključne reforme koje se trebaju sprovesti. I kad govorimo o izveštaju o Makedoniji, o mojoj zemlji, onda to je izveštaj koji također mi već možemo da ocenimo kao objektivan, jer ima dva nivoa u tim ocenama Evropske komisije. Jedno je koji je napredak, koliko ste postigli, koliko ste napretnuli u toku zadnjih 365 dana ili u tom izveštajnom periodu, a druga je ocena koja se odnosi na nivo usaglašenosti sa kriterijuma Evropske za članstvo u Evropskoj uniji. To su dve ocene koje stalno kompariramo i ove godine i sad podne kad smo radili u Sekretarijatu za evropska pitanja na tu analizu, već smo napravili neku komparativnu analizu i vidimo da smo u toj oceni za postignuto kumulativno ono što smo postigli u toku svih ovih godina, da nismo nazadovali, odnosno da smo malo naprednuli, a u onom delu koji se odnosi ocena za napredak u izveštajnom periodu smo malo usporili. To je objektivna ocena, to nije iznenađenje za nas, mi to pratimo na svakodnevnoj osnovi, znamo tačno gde su naše slabosti, šta je ono što je bilo, recimo, urađeno, ponuđeno u parlament, šta je zbog neusaglašenosti u parlamentu između političkih struktura nije uspelo da prođe i šta je ono što čeka naredni period.
Mi imamo izbore sljedeće godine i to izbore i predsjedničke i parlamentarne, što će značajno da iskomplikuje celu tu stvar oko pogotovo usvajanje tih ključnih zakonskih projekata ili onih strukturnih reformi koje treba da se obezbede sa većinom u parlamentu ili konsenzus društveni da bi se mogle sprovesti reforme, jer svi znamo te reforme koji su duboke, ključne, koji zadiru u interes i ekonomskih operatora i svakog građana, za to treba široki konsenzus i velika podrška populacije, odnosno svih građana. Vi ste upravo o tome govorili kad ste rekli kolika je podrška, je li opala ili nije. Opala je, međutim, ne tako treba puno zagrižiti u ovom momentu, no ono što je zabrinjavajuće, to je trend opadanja u nekoliko godina za interes za evropsku integraciju i interes, recimo, ili kredibilitet, ja bih rekao, celog procesa, ne samo Evropske unije, nego celog procesa koji se mora podići. Ono što je možda dobro i ono što je razlikuje ovaj paket za proširenje od onog što smo imali prijašnjih godina, to je da su sada Evropska komisija ponudila 10 izveštaja, ranije bilo manje, sad su i Ukrajina i Moldavija i Gruzija tu, znači 10 izveštaja koji se mogu komparirati između sebe. Onda je okvir, onaj enlargement strategy ili okvirna politička ramka puno detaljnija, to znači da se puno ozbiljnije računa na proces proširenja ili proces proširenja se vraća u centru ili epicentru političkih zbivanja u Brislu i u glavnim gradovima zemlje članice. I treće, to je novi reformski plan za rast Zapadnog Balkana, koji je jedna novina, to je novi plan, novi reformski impuls i novi novac. Ako na kraju tako je, i to ne mali, 6 milijardi. Upravo tako, 6 milijardi evro, 2 milijarde bespovratne pomoći i ostale 4 su, čini mi se, ti povoljni zajmovi. U kom dijelu je važan taj ekonomski aspekt? I molim vas, gospodine, pri kraju smo emisije, imamo svega još nekoliko minute. Htjela bih samo da pitam, s obzirom i na posljednje i sva ova dešavanja i nove geopolitičke prilike, da li vi ovaj naš region Zapadnog Balkana vidite u krajnjem u Evropskoj uniji, kada, da li do cilja treba da idemo zajedno ili da dođe do cilja onaj koji prvi uradi posao koji je potreban? Mi smo sami za sebe postavili svoj cilj, to je 2030. godina, to je bilo još prošle godine kad smo otvorili prvu međuvladinu konferenciju. U našoj političkoj izjavi na toj konferenciji mi smo već deklarirali 2030. godinu kao godinu kad ćemo biti potpuno pripremljeni da postanemo članica. Da li ćemo postati članica, to ne zavisi samo od nas, to zavisi od reforme koje se moraju sprovesti u okviru Evropske unije. S tog ugla mi smo potpuno spremni. Naravno, mi imamo taj politički preduslov, moramo promeniti ustav da bismo mogli da produžimo put ka integraciji. To je izvodljivo, iako je ambiciozno, realno je i izvodljivo. I ovaj novi impuls, ovaj novi plan, reformski plan, je jedna nova infuzija u tom procesu. S time što, kad govorite da li u grupi ili jedan po jedan ili u regati sistemu, to je jedna dilema koja se treba razrešiti. Međutim, osnova temelj bilo koje solucije je merit-based ocena. To znači prema zaslugama. Ako neko napreduje u reformama brže, onda treba i brže da uđe u Evropsku uniju. To znači nismo strogo za grupu, jer grupa će veoma teško biti da se izjednači u tom vremenskom periodu do 2030. godine, zbog toga što je cela naša grupa Zapadni Balkan veoma divergentna u
nivou usaglašenosti sa procesom Evropske unije. Crna Gora je recimo prednjači i očigledno je to i sad kad se uporede ovaj izveštaj, poslednji izveštaj, kad se uradi komparativna analiza, i Crna Gora može da napreduje ukoliko ispunite vremene odrednice veoma, veoma brzo. Gospodine Tilev, hvala mnogo što ste govorili za gledalce Fokusa. Nadam se da će biti prilike da nastavimo ovaj razgovor. U svakom slučaju, još jednom hvala i sve najbolje. Hvala vam. Sa nama je i dalje Predrag Zenević, naš politikolog, da zaključimo ovu priču sa Crnom Gorom. Čuli smo, evo, i gospodin Tilev je spominjao 2030. godinu, kada očekuju da oni završe svoj, da Severna Makedonija završi svoj dio posla i da budu spremni da tu lopticu prenesu u dvorište Evropske unije. Mi smo čuli neke poruke da to može da bude i prije. Kakve su neke vaše prognoze i o našem, onom što mi možemo da uradimo, a i onoga što će biti sa Evropskom unijom, a u susret izbora koji ih očekuju u junu naredne godine? Pa, smatram da je dobar geostrateški moment, da postoji taj jedan prozor mogućnosti, prozor šanse za cijeli region, za Crnu Goru u prvom redu. Mislim da između toga, da li regata ili konvoj, da će negdje, makar kada je Zapadni Balkan u pitanju, ipak taj meritorni princip da se prosto pokaže Evropskoj uniji kao bolji, kao pedagoški bolji za države koje imaju aspiraciju ka članstvu Evropskoj uniji. Da Crna Gora tu ima komparativne prednosti, treba da ih iskoristi. Da je i ovaj plan razvoja na neki način jedna nova perspektiva koju Evropska unija šalje ili Evropska komisija šalje kao poruku Zapadnom Balkanu, da je to dobro da od 2003. godine nismo čuli sa tih adresa zapravo jedan optimistični pogled na integraciju Zapadnog Balkana, možda upravo zbog tih glasova koji su bili previše realistični ili skeptični prema procesu proširenja. Da li će promjena klime u evropskom političkom okviru da promijeni odnos prema integracijama, to je moguće. Međutim, mislim da cijela ova dinamika i ovo geostrateško zaoštravanje, pa i ova, nažalost, logika rata koja postoji, da ide u prilog tezi i negdje osvješćenju Evrope da je Balkan njen prirodni dio i da to prosto jeste jedan prostor koji treba što prije integrisati u evropski politički, ekonomski, u čemu on u mnogome već i jeste integrisan, ali i u jedan vrednostni evropski okvir. Da li neko će sad, možda evo zaključujemo, reći malo, ne ljubomoriše, ali malo da je i samim ovim izveštajem nekako pokazano malo otklona. Ne otklona, ali eto da smo mi zaostali ovaj dio Zapadnog Balkana, a da je nekako ta pažnja usmerena na stranu Ukrajine. Pa vidite, mi prosto se suočavamo sa izazovima sa kojima se suočava Ukrajina. I to je, dakle, mi prosto treba da vidimo to kao svoju prednost, ne kao svoju manu. I čini mi se da Crna Gora posebno treba da ima u vidu da, recimo, kompleksnost sa kojom se suočavaju Bosna i Hercegovina, Srbija, Kosovo, Makedonija, pazite samo koliko je Makedonija spoticanje imala na putu sa i koliko Grčkom, će ih možda, pa koliko će ih još pa možda imati. Dakle, to su vrlo kompleksne strukturalne okolnosti sa kojima se sve ove predstavnice suočavaju. Crna Gora ih nema i to treba upravo da bude podstrek. Pa ćemo znati da iskoristimo. Pa mislim da je to nužno. Da jer sad je sve, kako i kažu visoki evropski zvaničnici, evo čuli smo i od predsjednice Evropske komisije prilikom nedavne posjete, sve na vama, prođite tu posljednju milju i budite spremni, mi smo tu. Vidite, ključno pitanje jeste da li mi želimo da budemo evropsko društvo. E pa to je i kada damo odgovor na to pitanje, onda će to pitanje integracije biti samo jedno političko-diplomatsko pitanje koje će lako da bude riješeno. Saglasno. Hvala vam svakako hvala vam na gostovanju. Evo, bit će prilike da se družimo još jednom. A i vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji, povjerenju. Slijedi Dnevnik, ostanite uz programe Radio Televizije Crne Gore. Doviđenja, prijatno.